Poštovani gledaoci, želim vam dobro večer. Danas je u Cazinu otvoren servis personalne asistencije za osobe sa invaliditetom iz Unsko-Sanskog kantona. Servis je otvoren u okviru projekta Bez asistencije nema egzistencije, kojeg je realiziralo Cazinsko udruženje distrofičara s ciljem socijalnog uključivanja i aktivnog djelovanja osoba s invaliditetom u njihovoj lokalnoj zajednici. Projekat Bez asistencije nema egzistencije udruženje distrofičara Cazin je realiziralo uspješno zahvaljujući između ostalog i dobroj saradnji s Caritasom Bosne i Hercegovine. Ova organizacija kroz projekat Empower ima priliku povući sredstva iz fondova Evropske unije kojima se finansiraju i projekti lokalnih organizacija i udruženja. Među njima je i udruženje distrofičara Cazin koje svoj rad bazira na istraživanju konkretnih potreba osoba s invaliditetom, što je osnov za iniciranje i realizaciju projekata. Rezultat svega je više nego dobar. Dosta se učinilo na unapređenju kvalitete života ove populacije. Između ostalog, danas je otvoren servis personalne asistencije za osobe s invaliditetom. Hasmir Delić, predsjednik udruženja. Ustanovili smo da bi oni bili socijalno produktivni, da bi se adekvatno socijalno uključili, da je u stvari tu potrebna asistencija. A za one koji nisu društveno aktivni, neophodna je ta pomoć u kući. I danas otvaramo prvi servis personalne asistencije pomoći kući za osobe s invaliditetom koji je pod okriljem udruženja distrofičara Cazin. Znači, to je glavni cilj ovoga projekta. Čak su za prvi mjesec usluga obezbeđena i sredstva kroz projekat naknade pružaocima asistenata. Kroz projekat naglasit ću da su bile 4 edukativne radionice, da je osposobljeno 15 personalnih asistenata i 15 korisnika personalne asistencije, da dalje kroz projekat se planira uključivanje drugih vrsta invaliditeta kao što su paraplegičari, slijepi, uključivanje službe za socijalnu zaštitu, odnosno Centra za socijalni rad, kako bismo došli do nekog sistemskog rješenja. Ovo je sad sve projekat, ovo je sad sve vremenski ograničeno dok ima sredstava. Ja sam Delić Alma, prošla sam tu obuku da mogu pomoći osobama sa invaliditetom. Moje ime je Siran Muharmović, ja sam član udruženja distrofičara Cazin. Ovo je jedan vid ohrabrivanja osoba sa invaliditetom za samostalno uključivanje u društvu. I mogu reći slobodno da je ovo veoma korisno kako meni, tako i ostalima, zato što svaka osoba s invaliditetom ne treba da bude problem u društvu, nego treba da se prepozna prednosti i sve ono što osoba s invaliditetom kao pojedinac ili kao grupa može dati u ovom društvu, jer ja mislim da osobe s invaliditetom mogu dati puno više društvu nego što se to u stvari, što to u društvu i okolina misli. Ovo cazinsko udruženje je više nego uspješno, što potvrđuju brojni projekti koji su doprinijeli boljoj socijalnoj uključenosti ove populacije. Istakli su član projektnog tima Empower ispred Caritasa Bosne i Hercegovine Ranko Suzić i član radnog tima iz Bihaća Jusmir Alibabić. Caritas Bosne i Hercegovine provodi kontinuitetom niz projekata vezanih za podršku osobama s invaliditetom, a i organizacijama osoba s invaliditetom. Jedan od tih projekata je upravo i ovaj projekat Empower, koji već traje drugu godinu i cijelu sljedeću je planiran, tako da ukupno 3 godine uz podršku Evropske unije, odnosno sredstava iz Evropske unije. Ovaj projekat koji provodi se na području grada Cazina u praksi u suštini znači bolju funkcionalnost osoba s invaliditetom i to jeste primarni cilj da se kroz asistenciju i kroz druge video podrške nekad pomagala i uklanjanje barijera omogući funkcionalnost osoba s invaliditetom. Rad Cazinskog udruženja distrofičara pohvalili su i predstavnici vlade Unsko-Sanskog kantona i grada Cazina. Savjetnik premijera kantona Sulejman Samadžić i savjetnik gradonačelnika Cazina Jusuf Bajraktarević. To je jedan svijetli primjer rada udruženja na čelu sa gospodinom Delićem, kojem ovog puta čestitam u njegovim naporima da olakša svakodnevni život osoba sa invaliditetom u društvu, sistemu u kojem smo svjedoci da ima ipak puno stvari koje su i u zakonu, ali se ne implementiraju. Grad Cazin je konstantno uz ovo udruženje i sve osobe sa invaliditetom i tjelesnim oštećenjem, sve u cilju sistemskog uklanjanja svih barijera i prepreka i uključivanja svih osoba sa invaliditetom u društvenu zajednicu, jer osobe sa invaliditetom ne trebaju se prilagođavati, nego treba društvena zajednica prilagoditi svoje propise. Danas su potpisani ugovori sa 15 asistenata i 15 korisnika asistencije.
čiji će mjesec rada biti finansiran sredstvima Evropske unije kroz projekat Caritasa Bosne i Hercegovine. Naglasit ću još da uključivanje mladih naše zajednice kroz ovaj projekat je podržalo naše kantonalno ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta kroz grant za mlade iz budžeta USK za 2022. Otvaranje servisa za personalnu asistenciju je samo jedna dobijena bitka, ističu u udruženju, te najavljuju aktivnosti na iznalaženju načina da se omogući dugoročni rast servisa kako bi pomenutih 15 korisnika u kontinuitetu imalo tu podršku, ali i kako bi i druge osobe s invaliditetom imale priliku dobiti svog personalnog asistenta.